Sportski aerodrom Ivan Sarić nadomak Subotice proteklog vikenda bio je mjesto održavanja manifestacije 7. Sarićev vikend u organizaciji aerokluba Ivan Sarić. Program je otvoren u subotu u prepodnevnim satima takmičenjem u tehničkim disciplinama za najmlađe koji su svoje znanje prikazali u disciplini puštanje zmaja, bacanje jedrilice, lansiranje raketa i povlačenje ultralagane jedrilice konopcem. U nedjelju program je nastavljen izložbom dečijih likovnih radova na temu avijatičarstva, a svoje znanje prikazali su i sportski modelari demonstracijom letenja svojih modela. Sarićev vikend je praktično završena manifestacija projekta Fenix, program konkursi. To su dva likovna konkursa bila tokom zime i proleća organizovana za decu osnovnih škola, gdje smo prikazali njihove radove u hangaru. S druge strane, imali smo juče, u subotu je bio praktično tehnički dan za decu koja su se takmičila u tehničkim disciplinama, znači vukle su zmaj, pucali raketu, bacali klizača, jedrilicu A1 i tako dalje. A danas je ta završna manifestacija koja praktično daje krunu celom tom projektu Fenix i popularizaciji vazduhoplovstva u Subotici, tako da danas deca će da dobiju diplome. U prilici su da vide, da diraju i da sednu u vazduhoplove koje mi koristimo, konkretno jedrilicu, dvosed, avion, cesnu koju će kasnije koristiti padobranci. Tu su i motorni zmajevi, paraglajderi su napolju na startu, oni već uveliko rade. I imamo izuzetno jako dobru saradnju sa modelarskim klubom Subotica, koji praktično je došao kao naš gost, u načelu kao naš veliki prijatelj koji prikazuje svoje modele i svoje letenje. Takmičenje se odigrava već po nekom ustaljenom protokolu. Imamo 10 ekipa. Uglavnom su to porodice paragliderista, nas pilota, padobranaca i modelara. Ima i ljudi dobre volje koji su došli sa strane naših prijatelji. Eto, to čine otprilike to takmičenje u kuvanju kutlića, to je striblje čorbe ili paprikaš. Sve su to potencijalni kandidati, pošto su to sve deca, a da bi došli na praktičnu obuku za pilote ili za padobrance, potrebne su godine, a oni su još relativno mali, ali naš cilj jeste da budemo u kontaktu sa njima, pa kada jednog dana stasaju za te naše vazduhoplovne aktivnosti, da znaju gde da se jave i kome da se obrate. Posjetioci su imali prilike da razgledaju avion, jedrilicu i zmajeve, a cijelu manifestaciju upotpunili su i padobranci, paraglajderi, koji su predstavili svoju opremu i prikazali svoje vještine pod plavim nebom. U sklopu manifestacije također na aerodromu održano je tradicionalno takmičenje u spremanju kotlića pod nazivom 4. Sarićev kotlić. Po izuzetno lepom vremenu na aerodromu boravilo je veliki broj najmlađih sugrađana koji su svu svoju pažnju uglavnom usmjerili na malu cesnu u koju su mogli da uđu i na licu mjesta vide kokpit i barem na trenutak da se osjete pravim pilotima.